Zovem se Jamie Skoko, ja idem u 11. razred u North Geelong školu u Australiju i moja učiteljica je Slađana Devčić. Neko tko mi je važan u mom život je moj pradjed Marko Stjepandić, koji je rođen u Obrovac, Dalmacija i koga smo zvali Dida Pandić. On je samo bio 16 godina kada se borio u ratu. Roditelji su mu ubijeni u ratu kad je bio mlad i njegova braća i sestre su morali sami snalaziti. On je upoznao moju prabaku kad je bio mlad i venčali su se. Oni su imali 3 ćerke. Dida Pandić je prvi došao u Australiju i stigao u Bonegelo. Nekoliko mjeseci kasnije, njegova je obitelj došao u Australiju. Ovu kutiju je poklonio mene i moj sestri. To je od moje prabake, koju je njezin otac dao kad je njezina majka umrla. Jako je sentimentalna i već je dugo u našoj obitelji. To je imalo vrlo posebno značenje za njega i sada za nas. Bio je vrlo poseban čovjek u našim životima i neko tko će mi zauvijek biti u srcu.